Pogranične zone Srbije i Bosne i Hercegovine pretrpele su velike štete u poplavama u maju 2014. zbog čega je Evropska unija opredelila donaciju u iznosu od 3,6 miliona evra za ublažavanje štete. Raspisan je treći poziv za dostavljanje predloga projekata u okviru prekograničnog programa Srbija, Bosna i Hercegovina, a aktivnosti finansirane kroz projekat mogu se sprovoditi samo na programskom području koje u Srbiji obuhvata Sremski, Mačvanski, Kolubarski i Zlatiborski okrug, a u Bosni i Hercegovini centralnu, severnu, severoistočnu i istočnu Bosnu i Hercegovinu. Očekujemo da će institucije sa teritorije koje je obuhvaćena programom, što su pogranične oblasti Srbije i Bosne i Hercegovine, koje su i u jednoj i u drugoj zemlji bile zahvaćene katastrofalnim poplavama, biti aktivne i predlagati projekte u najboljem interesu svojih opština ili javnih institucija koje imaju nadležnost nad ovim pitanjima. Znači, to su ili opštine ili javna preduzeća, javne institucije, zdravstvene institucije koje su bile oštećene, prosvetne institucije takođe mogu i resorno ministarstva da prijavljuju projekte koje imaju nadležnost u ovim oblastima. Opredeljena sredstva će biti dodeljena u formi donacije, pri čemu korisnici obezbeđuju u vidu sufinansiranja minimum 15% ukupnog budžeta predloženog projekta iz sopstvenih izvora ili iz sredstava koje nisu iz budžeta Evropske unije. Postoji širok niz, tako da kažem, aktivnosti koje mogu biti finansirane, ali sve su vezane za saniranje posledica poplava. Znači, mogu da budu projekti u oblasti saniranja nekih objekata ili izgradnje nekih objekata u cilju prevencije od budućih, može u sektoru poljoprivrede saniranje, ne znam, zemljišta, klizišta, možda čak i neke zajedničke akcije saradnje između nekih službi Srbije i Bosne i Hercegovine koje su nadležne za reagovanje u slučaju vanrednih situacija i tako dalje. Znači, širok je krug aktivnosti koje mogu biti podržavane iz ovih programa. Projekti su u iznosu od 300 do 600 hiljada evra. U cilju boljeg informisanja zainteresovanih o načinu konkurisanja, Zajednički tehnički sekretarijat u saradnji sa delegacijom Evropske unije u Republici Srbiji i Bosni i Hercegovini i u saradnji sa Kancelarijom za evropske integracije Vlade Republike Srbije i Direkcijom za evropske integracije Bosne i Hercegovine organizovali su informativne dane, a projekat će biti predstavljen i u Srebrenici, Šapcu i Brčkom. Radi se o tome da je ovaj poziv fokusiran na saniranje posledica poplave i prevencije od budućih poplava. Međutim, imamo, pored te fokusiranosti, imamo i jednu ograničenost, to je da je on prihvatljiv samo za institucije javnog sektora, što znači da samo institucije kojima je osnivač ili grad ili republika mogu biti prihvatljivi za učešće na ovom pozivu. To je izuzetak u odnosu na dosadašnju praksu koja je nastala kao posledica toga da su uglavnom mi želimo da kroz ovaj poziv imamo institucije koje su suštinski nadležne za realizaciju takvih vrsta projekata. Ono što je svakako treba imati na umu, to je da očekujemo projekte koji imaju naglašenu prekograničnu dimenziju, to jest da želimo intervencije koje kroz prekograničnu intervenciju daju dodatu vrednost postojećim problemima. Rok za podnošenje projekata je 20. jul 2015. godine, a procedura odabira projekta će trajati oko 6 meseci, tako da bi realizacija mogla početi naredne godine.